dramatično. Priština grupiše specijalne jedinice iz Đakovice, Prizrena, Peći i Gnjilana sa ciljem da krenu na sever kim privremene albanske institucije na Kosovu i Metohiji dovlače interventne policijske jedinice iz Đakovice, Prizrena, Peći i Gnjilana u Prištinu sa ciljem da krenu na sever kim, nezvanično, saznaje Informer. Prema saznanjima Informera, plan Prištine je da grupiše dovoljno specijalaca pod punom ratnom opremom i uputi ih na sever Kosova i Metohije. Podsjetimo, specijalne jedinice takozvane kosovske policije ROSU raspoređene su jutros na 2 administrativna prelaza sa centralnom Srbijom, Jarinju i Brnjaku. Pripadnici specijalne jedinice ROSU su jutros stigli na 2 prelaza na severu Kosova i Metohije sa oko 20 vozila, od čega više od 10 blindiranih. Nešto kasnije, Srbi sa severa kim blokirali su puteve ka Jarinju i Brnjaku sa oko 300 automobila. Kako javlja reporter Kosovo Online sa Jarinja, veliki broj nezadovoljnih građana okupio se zbog pojačanog prisustva specijalnih jedinica ROSU i najavljenog uspostavljanja reciprociteta od strane vlasti u Prištini za saobraćajne tablice sa oznakama Republike Srbije oni su zaustavili saobraćaj u obe kolovozne trake, a specijalne jedinice ROSU traže od njih da se raziđu. Na Jarinju je trenutno primetna velika tenzija. Tim povodom, predsjednik Srbije Aleksandar Vučić zakazao je za sutra u 10 časova hitnu sednicu Saveta za nacionalnu bezbednost. Za najnovije vesti iz zemlje i sveta kliknite subscribe, like i zvonce svaki dan najnovije vesti, zato nas zapratite.